prvi. I zato je ovdje pouka jedna svakom čovjeku, svakom muslimanu, a to je kad god imaš priliku da uradiš nešto prvi, da budeš prvi, uradi prvi. Nije isto prvi i drugi. Drugi se povodi za nekim, a prvi je nešto pokrenuo sam. Primjer. Dođeš na ideju, pogotovo za one ljude koji su malo intelektualniji, koji imaju sposobnost za razmišljanje, za ideje, pa dođeš na ideju šta misliš kad bi mi sad ovdje uveli klima uređaj, šta misliš kad bi uveli grijanje, šta misliš kad bi ovdje napravili nešto. I ti dođeš na ideju i kreneš i kažeš bismila i krenem ja. I svi oni koji te slijede, ti ćeš dobiti nagradu za njih. U suprotnom, jel tako, čovjek kad uvede nešto što je grijeh, dobit će grijeh svi oni koji ga slijedi, ali ne govorimo o tome. Govorimo o tome kad čovjek hoće da uradi neko dobro djelo, bez obzira šta, treba da pokuša da uradi prvi. Jer nije isti onaj koji je uveo, po nagradi nije isti. Zašto nije isti? Zato što svi koji ga budu slijedili, od drugog do onog tamo hiljaditog, sve njihove ćeš nagrade dobiti. Isto je tako po pitanju grijeha, da nas Allah uzvišeni sačuva od toga. Ako se sjećate primjera, kada je jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u društvu sa ashabima i rekao im, spomenuo im osobine ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Zamislite, čovjek ulazi u džennet, neće ga Allah ništa pitati zašto si to tako uradio, zašto ništa, ulaziš u džennet, bismillah, idi, tamo je pravac prema džennetu, nećeš biti kažnjen, neće biti polagan račun. I tada se javlja ashab koji se zove, kako? Ukaša ibn Muhsin, radijallahu anhu, kaže, o Allahu poslaniče, moli Allaha da budem jedan od njih. Kaže, ti si jedan od njih. Ustade drugi ashab, kaže, Allahu poslaniče, moli Allaha da budem ja od njih. Kaže, sebe kake biha Ukaše. Kaže, preteko te u tome Ukaše. I time je zatvorio put. Dakle, budi prvi, zašto nisi prvi kazao to? Zašto se toga nisi prvi sjetio? Dobio bi nagradu. Ko je prvi dobit će nagradu? Onaj drugi i tako dalje, već je druga priča. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio onom drugom i trećem. Kogod ispuni te uslove, ući će u džennet bez polaganja računa, 70.000, još na tu svaku, na svakog čovjeka po jednom rivajetu, 70.000. Dakle, to će biti velika skupina, molimo Allah dželešan da budemo od njih. Ali šta je poenta ovdje? Poenta je da je Ukaše dobio džennet zato što je imao kod sebe tu žar, znači da odmah uradi dobro djelo. E tu je dakle lijek kako čovjek da se suprotstavi slabljenju imana. Imaš priliku da nešto uradiš, požuriš odmah da uradiš. Odmah, nemoj čekat ništa. I nema sumnje kad čovjek se bori cijelo vrijeme, pokušava nešto da uradi u skladu sa mogućnostima, u skladu sa umjerenosti, ne čovjek da pretjera, da odmah uzme sve da uradi, pa da ga onda vjera slomi nakon godinu dana, nakon 10 godina, nego čovjek pokušava pomalo s mogućnostima umjereno i da napreduje shodno tom imanu napreduje.